Predstojeći parlamentarni izbori biće prvi na kojima će osobe sa oštećenim vidom na biračkim mjestima glasati tajno, što znači samostalno i bez asistencije druge osobe, i to zahvaljujući izmjenama u zakonu o izboru odbornika i poslanika, koji im je omogućio glasanje uz pomoć šablona. To jeste veliki pomak, ali i Udruženju mladih s hendikepom kažu da osobe sa invaliditetom i dalje imaju sužene mogućnosti da ostvare biračko pravo. U Državnoj izbornoj komisiji kažu da volja da te uslove poboljšaju postoji, što će se vidjeti i na ovim izborima, uprkos tome što im zakonske i prostorne mogućnosti ne idu na ruku. Lokalni izbori 2014. održani u 12 crnogorskih opština bili su svojevrsni test, jer je osobama oštećenog vida po prvi put pružena prilika da pomoću šablona samostalno i tajno glasaju. To pravo iskoristio je i Andrija Samadžić, savjetnik za socijalnu politiku u Savezu slijepih Crne Gore. Radi se o šablonu koji se daje uz birački listić i koji ima otvore na mjestu brojeva na biračkom listiću. Moje iskustvo je bilo u potpunosti pozitivno na način da sam po prvi put glasao samostalno, bez asistencije druge osobe i da nisam bio dužan ni sa kim da podijelim to za koju sam opciju glasao. Za razliku od Andrije, Miroslava Ivanović ima sasvim drugačije iskustvo. Prisjeća se da je posljednji put glasala na parlamentarnim izborima 2012. i to putem pisma. Ne znam kako ću glasati na ovim izborima. Nisam sigurna da će mi u potpunosti biti omogućen pristup biračkom mjestu. Ako bude bio omogućen pristup, opet je pitanje da li ću moći da priđem glasačkoj kabini, to je da li će biti na odgovarajućem nivou, da li će i glasačka kutija biti na odgovarajućem nivou, da li ću moći da priđem biračkom odboru da uzmem birački materijal. Na sva ta pitanja odgovorila nam je Državna izborna komisija, koja je, kad već zakon nije, našla mjeru kompromisa i u pravilima o radu biračkih odbora propisala obavezu. Član biračkog odbora će uzeti glasačku kutiju i namjestiti je tako da to lice može svojeručno ubaciti listić u glasačku kutiju. Tako da praktično na svakom biračkom mjestu će moći da se stavi kabina koja ima tu jednu spuštenu policu kojom se omogućava tim licima da glasaju na taj način. Tokom izbora koje smo pratili, predsjedničkih i lokalnih, u Podgorici smo obišli 120 biračkih mjesta, od čega je samo 35 bilo pristupačnih, što i dalje prosto možemo slobodno reći tjera osobe s invaliditetom da ili ne ostvare svoje biračko pravo ili ga ostvare nažalost putem pisma. Biračka mjesta određuje opštinska izborna komisija na predlog Ministarstva unutrašnjih poslova, tako da suštinski birački odbor nema nikakvog uticaja na to gdje će biti, u kom objektu i da li ima obezbijeđen prilaz. A šta u DIK-u kažu na predlog Saveza udruženja slijepih Crne Gore? Da se uz šablon štampa jedna brošurica na Brajevom pismu. U tom pravcu nismo mogli da obezbijedimo kvalitetne preduslove da se to organizuje. Zato iz Udruženja mladih s hendikepom Crne Gore svim osobama s invaliditetom koje imaju pravo glasa poručuju da izađu na izbore i da prijave sve nepravilnosti i sva ograničenja sa kojima se susrijeću pri ostvarivanju svog prava, da se zajednički borimo protiv prepreka u ostvarivanju ovog osnovnog prava u jednoj demokratskoj državi.